Spasioci izvlače tijela nakon granatiranja na istoku Ukrajine. U ovom gradu koji je okupirala Rusija u regiji Lugansk, zvaničnici koje je postavila Moskva, kažu da je u granatiranju ubijeno 28 ljudi u pekari, među kojima je bilo najmanje jedno dijete. Ukrajinski zvaničnici nisu dali komentar. Vijest je uslijedila nakon ukrajinske tvrdnje početkom prošle sedmice da je potopila ruski brod u Crnom moru. Glas Amerike niti Associated Press nije mogao nezavisno provjeriti datum, lokaciju ili okolnosti u videu. Associated Press prenosi privatnu sigurnosnu firmu Embry koja kaže da je Ukrajina koristila čak 6 morskih dronova, od kojih svaki obično nosi oko 300 kg eksploziva. Ovoga puta ruski zvaničnici nisu dali nikakav komentar. Upravo u tom kontekstu daljnjih napada usred uglavnom zaustavljene ukrajinske kontraofanzive, zvaničnici su se prošle sedmice okupili na najvišem sudu Ujedinjenih nacija. U Hagu, u Holandiji, sjedištu Međunarodnog suda pravde ili ICJ-a, ovo tijelo je reklo da ima nadležnost da donese odluku o zahtjevu Ukrajine u kojem se navodi da nije odgovorna za genocid. Rusija je tu tvrdnju iskoristila da započne svoju invaziju na Ukrajinu prije skoro 2 godine. Ukrajinski zvaničnici brzo su pohvalili tu odluku. Danas je još jedan važan dan u Međunarodnom sudu pravde. Sud je danas objavio svoju odluku da ima nadležnost da nastavi sa predmetom Ukrajina protiv Ruske federacije o optužbama za genocid. Iako će za pravno obavezujuće odluke vjerovatno trebati još mnogo godina, Moskva kaže da sud nema nadležnost po tom pitanju. I dok je američka podrška Ukrajini u kongresnom zastoju, Evropska unija je prošle sedmice objavila snažan 4-godišnji paket pomoći Ukrajini u vrijednosti od 54 milijarde dolara. Danas je zaista poseban dan. Evropsko vijeće je ponovno potvrdilo nepokolebljivu opredjeljenost Europe da stane uz Ukrajinu. Svi znamo da se Ukrajina bori za nas, pa ćemo ih podržati potrebnim sredstvima i pružiti im sigurnost fondova koju zaslužuju. U međuvremenu, u poljsku bolnicu udaljenu samo nekoliko kilometara od borbenih dejstava dolaze povrijeđeni vojnici kojima je potrebna medicinska pomoć. Jedan vojnik opisuje približavanje eksplozija sve dok jedna nije pogodila njegovu poziciju rekavši da mu se noga tada pomjerila na sve strane. A ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je tokom posjete jugoistočnom frontu podijelio medalje vojnicima u blizini položaja koji su nekada zauzimale ruske snage.